Pizzerija Ćao i Garden Šta još ima, brate, jebika, ne mogu se sjetit' sad 24 sa 200... 24 sa... 24 sa Ronaldo, La Forza Adriana je dobra pizzerija, isto da, u nam sadu Adriana je iskreno jako dobra, brate, iskreno Baš, baš onako, uživam dok jedem <laughs> Simi, kupiš srećke koliko dobiješ, sa toliko para žiš Znam, to je neki YouTuber snima, nije toliko vaše Sime, si našao do sad nekog drugog kojem vjeruješ? Pa brate, imam ja što je nače, ljudi, ljudi su baš u nekom fazonu, si mi nema drugare i to uglavnom pričaju ljudi koji me uopšte ne poznaju dobro. Znači, to je prvo, prvo loša stvar. Ne volim ljude koji ono su na prvu loptu sve reaguju. Znači, brate, ja imam 3-4 dobra druga od Malena kojima verujem i s kojima se družim, samo što nisam snimao sa njima klipovi, nisam streamovao sa njima, razumete? Nisu cloud chaseri, nisu... Uh, Prijatelji koji me koriste jer imam slavu, imam pare. Znači, ja imam prijatelje, prijatelje prave. Imam ih, dosta. Samo što je jebiga, ja sam mnogo glup bio u nekom periodu, ali nema veze. Lepo se opeći. Znači, burak u nam sad u pekara sunce na, ne znam, TikTok, grmi, dobro, od pesme, ozbiljno, brate. Brate, nisam dobio case. Kako? Snimaj do tri.